ste dio otprilike izjave predsjednice Evropske komisije. Mnogo se očekivalo, svi smo možda i u medijima očekivali da ćemo više govoriti o pristupnom, tako da kažem, pregovorima za Evropsku uniju, ali kad se nakon sagleda sa strane, ovo jeste bila ta turneja po Zapadnom Balkanu, gdje i nije se moglo baš očekivati da ćemo imati neki velik, tako da kažem, proboj na toj priči našeg evropskog puta, ali evo, sigurno neke ohrabrujuće poruke smo čuli. Pa da, kao što ste i sami primijetili, ovo nije posjeta Bosni i Hercegovini, ovo je posjeta regionu i ovo je jedna od stanica u toj posjeti i tu cilj te posjete o kojoj sam ja mjesecima govorila jeste u stvari najavljivanje paketa pomoći, odnosno i kreditnih i bespovratnih sredstava koje će Evropska unija staviti regionu na raspolaganje i kojima Bosna i Hercegovina ima ravnopravan pristup. Ono što je oprezno sasvim sigurno gospođa von der Leyen jeste da ne da nikakvu naznaku odluke koju ni ona sama u potpunosti ne kontroliše jer zavisi od zemalja članica, pa na kraju krajeva i unutar zemlje iz koje ona dolazi postoje određeni pomiješani signali kako će ta zemlja se postaviti prema ne samo ulasku u Bosnu i Hercegovinu, otvaranje pregovora sa Bosnom i Hercegovinom, već prema samom proširenju i otvaranju vrata Evropske unije. U tom smislu vrlo je oprezna šta govori da ne bi dala neka obećanja koja ne može ispuniti, ali istovremeno otvara vrata mogućnosti i na nama je do decembra da ponudimo dovoljno argumenata da se ta vrata i širom otvore. Hoćemo ponuditi te argumente nekako. Govorili smo i bilo je zaleta sa onih 5 evropskih zakona koji su zaista brzo usvojeni nakon formiranja i vijeća ministara, ali čini se u zadnji možda mjesec, dva da i predstavnički dom, državni predstavnički dom, nešto sporije radi, da se tačke povlače sa sjednica vijeća ministara. Ne bih nazvao to blokadom, ali sigurno je sporije nego što je izgledalo to na početku, taj neki zalet se usporio. Pa pazite, proevropske snage u Bosni i Hercegovini imaju niz izazova, a ključni izazov jesu destruktivne snage unutar same Bosne i Hercegovine. Iako deklarativno sve stranke u Bosni i Hercegovini, dakle nijedna stranka u Bosni i Hercegovini ne kaže da ne želi evropski put. Govore to zato što birači svih stranaka očekuju opredjeljenost Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji. Ja ću samo napraviti mini digresiju ovdje da kažem da postoji određena rastući euroskepticizam u Bosni i Hercegovini gdje se govori o licemjernoj Europi, licemjernom Zapadu, licemjernoj vanjskoj politici Evropske unije. Ne postoji nelicemjerna vanjska politika. Ono što pokušavaju proevropske, ali istinski proevropske snage učiniti jeste a neutralisati ovaj destruktivni faktor i njegov uticaj, odnosno umanjiti koliko je to moguće i to su one stranke poput stranke SNSD-a koje tvrde da su za evropski put, ali itekako trguju sa tim evropskim putem i u stanju su kompromitovati taj put za vlastitu dobit. I istovremeno se trudimo uvjeriti Evropu u Briselu, Berlinu i tamo gdje se uvjerava Evropa da je ovo u obostranom interesu. Ne postoji dobronamjerna, isključivo dobronamjerna vanjska politika. Pa i tako i vanjska politika Evropske unije nije i ne dolazi motivisana ljubavlju prema Bosni i Hercegovini ili Zapadnom Balkanu, već iz interesa da svoje granice Evropska unija osigura u jako turbulentnim vremenima, vide što se dešava sa Ukrajinom, vide što se dešava sa žarištima širom svijeta i pokušavaju stabilizirati svoje granice. U tom smislu nama je važno da iskoristimo momentum u kom je moguće komunicirati tu dvostranu dobit. S druge strane, zašto nema nastavka ovog zaleta o kojem smo govorili od 5 zakona? Zato što povlačimo neke linije gdje smatramo da su zahtjevi nedovoljno prihvatljivi koji dolaze od strane uglavnom SNSD-a, jednim dijelom HDZ-a. To su zakoni, nije tajna naravno, zakon o sudovima, zakon o sukobu interesa, gdje se, evo ja ću iskreno reći, naša stranka zalaže, rekla bi tu smo, a to će potvrditi i svi sudionici pregovora, apsolutni broj jedan u traženju najstrožijih, daleko najstrožijih rješenja kada je u pitanju sukob interesa, kada je u pitanju zakon o sudovima, tražimo proširenje nadležnosti i tražimo razumnu lokaciju. Dakle, ne radi se ovdje o bilo kakvom diskriminaciji entiteta, radi se o razumnom rješenju koje je dovoljno blizu
samog suda. Čuli smo i čini mi se iz međunarodnih krugova da je najbolje rješenje zapravo istočno Sarajevo, ne Banja Luka, kako se evo na toj preskonferenciji nakon sastanka prije 6 ili 7 dana reklo da je zapravo to bilo povučeno. Zašto Banja Luka, zašto diskriminacija entiteta RS, pa evo zašto ne istočno Sarajevo? Tako je, tako je. Ne radi se zaista o bilo kakvoj diskriminaciji kako se pokušava nametnuti ta tema. Radi se čak o preporukama Venecijanske komisije šta čini sud funkcionalnim. Vi ako dakle, imate apelacioni sud jako daleko od samog suda, onda se naravno postavlja i pitanje funkcionalnosti, prenošenja materijala, svjedoka i svega ostalog. Dakle, tražimo razumno rješenje, ne radi se o bilo kakvom inatu. Mi tražimo funkcionalan apelacioni sud, a ne u smislu traženje tačaka spora sa koalicijanim partnerima. Da se dotaknemo jučerašnje sjednice predstavničkog doma, usvojena je rezolucija o potrebi otvaranja pregovora Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji. Svi su, čini mi se, zastupnici prihvatili tako nešto. Ima li Evropska unija, odnosno ljudi koji odlučuju o svemu tome, imaju li uvid da kada dođe jedan ovakav papir koji izgleda da smo svi potpisali, da ipak iza toga postoje određene opstrukcije, kao što ste malo prije rekli, ima li sluha za to u Evropskoj uniji? Pazite, jedna je rečenica koju je rekla gospođa von der Leyen danas, rekla je vi morate govoriti jednim glasom. I mi znamo da Evropa čezne za Bosnom i Hercegovinom kada zovu Bosnu i Hercegovinu da nazovu jedan, a ne 13 telefona, 13 vlada koje će im možda reći 13 različitih stvari ili da 3 različite osobe unutar UN-a govore 3 različite narative o Bosni i Hercegovini. Znajući da je to nešto što mnogi skeptici kada je u pitanju Bosna i Hercegovina koriste kao argument protiv Bosne i Hercegovine, simbolički smo baš juče pred njen sami dolazak uputili ovu inicijativu o rezoluciji kako bi dokazali da postoje određena pitanja gdje nema niti jednog glasa protiv. Juče nije bilo niti jednog glasa protiv ove rezolucije. Htjeli smo da demonstriramo da ako ništa u nekom slučaju deklarativno za pojedine stranke, a za neke stranke uistinu stvarno opredijeljenost, na isti način na koji sam to činila u Vijeću Evrope skupljajući potpise za otvaranje pregovora parlamentaraca i zemalja Evropske unije, opet kako bismo demonstrirali da delegacija Bosne i Hercegovine u sastavu koji čine stranke iz oba entiteta i članovi opozicije i pozicije mogu zajednički prezentirati evropski put kao zajednički cilj. I mislim da nam je važno da u evropskim krugovima, ja to ne doživljavam kao predijeljenost stranaka, jer i te kako dobro znaju u Briselu ko su kočničari. Znaju i u Washingtonu, to što se ne žele neminovno baviti tim u ovom momentu je druga priča. Ali nam je bilo važno da demonstriramo da građani iz svih dijelova Bosne i Hercegovine žele i doživljavaju Bosnu i Hercegovinu već dijelom Evrope, ali žele biti dio Evropske unije. Jeste li pročitali, izašao je čini mi se jutros Schmidtov izvještaj za UN, govorilo se dosta o presudi Kovačević, govorilo se dosta i o gospodinu Miloradu Dodiku, čini mi se kolege s Kliksa su prenijeli to naslovje da Dodik ruši ustavni poredak. Jeste li pročitali taj dokument? Evo šta možemo u tom svjetlu sa tog aspekta reći konkretno o našem putu ka Evropskoj uniji, koliko zapravo visoki predstavnik može nas pogurati ili povući ručnu za naš evropski put? Pa pazite, visoki predstavnik ima različite motive. Jedan je naravno motiv i da pronađe opravdanje za blokade sa kojima se i on susreće i da naravno uperi prstom u krivce. Naravno, svi znamo da je to u ovom slučaju gospodin Dodik. A s druge strane i da ukaže na ono što se zaista desilo nakon izrcanja te presude, a to je da određeni faktori u Bosni i Hercegovini, pa ni dosadašnje presude Evropskog, ovo nije prva presuda Evropskog suda za ljudska prava, mi zapravo sada imamo pune ladice presuda, čitav niz presuda Evropskog suda za ljudska prava koji na različite načine utvrđuje diskriminaciju protiv građana u Bosni i Hercegovini, ali uglavnom po istoj osnovi da ne mogu birati, da ne mogu biti birani, da ne mogu birati u određenom entitetu i to smo stotine puta do sada rekli svi građani. Dakle, sve i jedan građanin Bosne i Hercegovine je diskriminisan na nekom dijelu Bosne i Hercegovine. Dakle, niko od nas nema jednaka prava na svim dijelovima Bosne i Hercegovine. Evropski tu sud je jasan.
Samo, s druge strane, obaveza da se implementiraju sve te presude treba biti jasnije komunicirana i od strane Evropske unije. Da se razumijemo, ja ću vas podsjetiti da mnogo zemalja širom Evropske unije ima i naravno van ima neimplementirane presude Evropskog suda za ljudska prava. Velika Britanija ima neimplementirane presude, Turska niz presuda i tako dalje, Mađarska i tako dalje. Znači, mi se moramo politički truditi da dođemo u poziciju da se te presude implementiraju i mi smo sa našim ustavnim rješenjima. Znate, kada su svi smijavali, kada su se dešavali pregovori u Neumu, kada je izgledalo izvjesno da će se ići ka daljoj etnifikaciji države, svi su ismijavali tada rješenja naše stranke i govorili, ali koliko je realno da ta rješenja ikada dođu na sto. Ali ja vam garantujem, stvaraju se uslovi, niz presuda dovodi do toga da ćemo u konačnici doći da razgovaramo o mogućnosti indirektnog izbora predsjednika ili članova predsjedništva u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine i vrijeme će pokazati da su ta hrabra rješenja zapravo na neki način jedina moguća. Kad govorimo o ovoj presudi, jeste li optimistični za neki brz period da se može implementirati ili će ostati nekako sa strane kao i ove ostale presude do eventualnog momenta kad budemo primorani da ih primijenimo? Pa se, sve dok HDZ insistira na izmjenama izbornog zakona i sve dok to postavljaju kao uslov svih uslova, s druge strane mi imamo ove presude i imamo naša rješenja. I nekada mi se čini da u stvari mnogi profitiraju politički, uključujući HDZ, od deklarativnog tvrđenja da im je do nečega stalo, a vrlo sporog kretanja u zapravo insistiranju na implementiranju toga za što se zalažu. Tako da trebaju se birači HDZ-a zapitati da li zaista HDZ radi na implementaciji njihovo idealne verzije izbornog zakona, jer meni se čini da jako im je važno da to ostane platforma kao izvor nezadovoljstva, izvor glasova, a ne neminovno da nađemo pametno, dugoročno rješenje za Bosnu i Hercegovinu. Ako griješim, nadam se, evo možda ja i griješim, onda treba da sjednemo za sto i da zaista uđemo u tehničke detalje, između ostalog i prijedloga naše strane. Čini mi se, prošle sedmice na jednom gostovanju, čini mi se, na državnom servisu, na BHT-u, ste rekli planovi B, ukoliko nastave se blokade iz SNSD-a, imamo li nešto više novosti o tome? I evo, taj decembar izgleda nekako daleko, 23. je vrlo brzo prošla politički. Osjećaj je kao da su politički negdje još uvijek možda u martu, a evo, 11. je mjesec već počeo i decembar je pred vratima i moramo znati da vrlo brzo ćemo dobiti tu ocjenu da li smo ispunili sve. Kada sve to sagledamo, koji su planovi B ako narednih neki mjesec dana ostanemo na ovoj tačci gdje smo sada, ukoliko zapravo iz SNSD-a kolege ne uradi ništa na tom pitanju, nego nastavi se slično povlačenje tačaka sa dnevnog reda vijeća ministara, da li dolazak, ne dolazak na predstavnički dom. Evo, šta možemo reći u tom svjetlu? Pazite, u zadnjih godinu dana za Bosnu i Hercegovinu desile su se neke, rekla bih, tektonske promjene u smislu desili su se opšti izbori, formirala se drugačija vlast nakon niza decenija. Dakle, imamo situaciju gdje dobili smo kandidatski status, utrkujemo se, ja bih rekla, ravnopravno sa nekim drugim zemljama za otvaranje pregovora i mi ćemo, kao što sam i tada rekla, nadljudske napore uložiti da Bosnu i Hercegovinu, da taj brod okrenemo u pravom pravcu i da ga okrenemo ka Evropi, da dobijemo pristup sredstvima. Evropa sama po sebi Bosni i Hercegovini ne mora da znači ništa, ali proces ulaska u Evropsku uniju podrazumijeva jako velika sredstva za Bosnu i Hercegovinu. Znate, puno je priče bilo recimo o sarajevskim tramvajima ovdje, koliko su koštali, gdje su naručeni, kada će biti isporučeni. Znate koliko je Zagreb platio svoje tramvaje? Nije ih platio ništa zato što su dobili sredstva. Dobili su ih pet kroz sredstva. Tako je, dobili su ih sredstva putem Evropske unije. Tako da za nas to jeste bitka ekonomskog prosperiteta Bosne i Hercegovine i perspektive koja građanima nudi određenu nadu da se krećemo u pravom pravcu. Ukoliko dođe do potpune blokade tog procesa i od strane destruktivnih faktora, ako i Evropa pošalje pogrešan signal, onda mi zaista moramo razmišljati o nekoj vrsti promjene strategije i osiguravanja na drugi način svih ovih stvari o kojima sam govorila. Ali jedno je sigurno, krivac će se jasno na neki način vidjeti u decembru ukoliko ovo ne bude išlo u onom pravcu koji je povoljan za Bosnu i Hercegovinu i onda moramo ući u fazu B, a to je
zaista jedna brutalna politička, diplomatska i svaka druga izolacija tih krivaca. Ali evo, pokušavamo dakle da jednim razumnim putem osiguramo sredstva, da ne blokiramo Bosnu i Hercegovinu, da je ne izolujemo i da ne budemo posljednji u regionu. Evo, za kraj, da nekako napravimo presjek svega toga, kada smo sve to rekli, znam otprilike šta mi možete reći, ali evo ipak, je li greška bila tamo kada se formirala državna vlast, je li greška bila izabrati SNSD ili možda razmišljati o brojčano opoziciji iz entiteta Republika Srpska? Ako padnemo na tom ispitu, vjerovatno jeste bila greška, ali evo iz ove pozicije šta možemo reći? Pazite, da je bila bilo kakva mogućnost formiranja vlasti sa opozicijom i da smo odabrali SNSD pored mogućnosti da mogućnosti alternative SNSD-u, ne samo da bi sada tvrdila da je to greška, nego vjerovatno bi bila sada u opoziciji. Dakle, da je postojala i teoretska mogućnost formiranja vlasti sa alternativom, mi bi iskoristili. Ako postoji matematska mogućnost u predstavničkom domu, vi ste sasvim sigurno svjesni da ne postoji u Domu naroda. I mi bismo bili u još jednoj blokadi. Sasvim sigurno se ova današnja posjeta i sredstva koja su obećana Bosni i Hercegovini ne bi imali usvojeni niti jedan zakon i građani bi vidjeli još 4 godine potpune blokade. Ako poredimo 4 godine potpune blokade sa evo mogućnošću pristupanja ovim sredstvima, pristupanja Evropskoj uniji, ja mislim da nismo napravili grešku. Da je postojala alternativa i mi iz nekog nevjerovatnog razloga odabrali SNSD, ja bih bila prva koja bi rekla da smo razočarenje stoljeća. Svakako, kao država vidjet ćemo u decembru hoćemo li proći taj ispit ili nećemo. Hvala vam puno na izvjesnom vremenu.